Opšta gimnazija Milutin Milanković je privatna gimnazija zasnovana na savremenom konceptu obrazovnog sistema. Želja nam je da se naši učenici školuju u kvalitetnim uslovima kroz koleđ i klasičnu nastavu. Opremljena je modernim kabinetima i laboratorijama. Škola učenicima nudi uslove za samostalne istraživačke radove i aktivno učešće u van nastavnim aktivnostima. Sa dokazanim uspehom pripremamo učenike za upis na željene fakultete, a najbolje i stipendiramo. We'll be right back.